U čast oca u srpske duhovnosti, prvom srpskom arhijepiskopu, utemeljivaču kulture i prosvetiteljstva Svetom Savi, a povodom obeležavanja praznika Savindana, Gradska biblioteka Vladislav Petković Dis u Čačku odobrava popust od 50% na cenu godišnje članarine za učenike i studente, saopštila je danas ova ustanova. S obzirom na to da se Sveti Sava slavi kao zaštitnik škole i učenika, svi osnovci, srednjoškolci i studenti mogu iskoristiti pogodnosti prilikom upisa ili obnove članarine u glavnoj zgradi biblioteke u četvrtak 27. januara, kao i u ograncima, Omrčevcima, Zabloću, Prijevoru i Preljini od ponedeljka 24. januara do petka 28. januara, navedeno je u saopštenju biblioteke.